U Srpskoj za sada nije sekvencionisan jedan slučaj delta soja virusa korona, ali to se očekuje s obzirom na situaciju u Evropi i zemljama u okruženju, rekla je epidemiolog Instituta za javno zdravlje Srpske Jelena Đaković-Dević. Činjenica da soj nije izolovan u laboratoriji instituta ne znači da nije prisutan. Mi ćemo do kraja avgusta, kao što je na nivou Evrope, identifikovati 90% uzoraka koji će pripadati delta soju, kaže ona. Navela je da Srpska bilježi povoljnu epidemiološku situaciju, ali da se istovremeno sprema i za njeno eventualno pogoršanje. U BiH danas je stiglo još 1870 doza Pfizerove vakcine. U domovima zdravlja u Srpskoj danas je nastavljena masovna vakcinacija stanovništva. Banja Lučani su danas vakcinisani protiv virusa korona vakcinom Sputnik V. U Bijeljini se danas i sutra građani vakcinišu Pfizerovom vakcinom. U domu zdravlja u Gljeviku vrši se vakcinacija stanovništva sa 100 doza kineske vakcine Sinopharm. U Institutu za javno zdravstvo danas je vakcinisana posljednja grupa radnika javnog preduzeća Autoputevi Srpske. Ciljamo u narednom periodu kroz mobilne ekipe da obuhvatimo jedan dio poslovnih subjekata koji broje veliki broj radnika koji je bilo nepraktično da dolazi na vakcinacione punktove. Oni poslovni subjekti koji imaju određen broj radnika koji možemo vakcinisati vakcinacijim punktovima planirano je da na ovaj sistem budu riješeni, odnosno budu vakcinisani kroz Institut za javno zdravstvo Republike Srpske, ali također kroz regionalni centar i domove zdravlja. Jako nam je bitno da svi naši građani prepoznaju značaj samog procesa vakcinacije, odnosno procesa kompletne vakcinacije. Direktor Autoputeva Dušan Topić rekao je da ovo preduzeće tokom cijele pandemije strogo poštovalo preporučene mjere. Da zaštitimo naše radnike, pa samim tim da zaštitimo i članove njihovih porodica i s druge strane da zaštitimo redovno poslovanje našeg preduzeća. Kako poštovanjem tih zaštitnih mjera, tako i danas sa ovim vakcinama, danas su revakcinisani naši radnici, nastavljamo sa takvim odnosom prema poslu, a kao rezultat evo, imamo da svo vrijeme pandemije, godinu i po dana, naša gradilišta su radila normalnim planiranim tokom i dinamikom. Iako vakcinisani građani BiH će sa potvrdom o primljenoj vakcini granicu Austrije i susjedne Hrvatske moći preći u roku od 270, odnosno 210 dana, nakon čega će morati priložiti neku drugu potvrdu da nisu zarazni, kao što su negativni testovi na COVID-19. Raste broj novozaraženih u nekoliko okruga u Srbiji, a ljekari upozoravaju da je četvrti talas pred nama. U bolnici u Batajnici trenutno je 39 bolesnika, troje na respiratoru. U Hrvatskoj protekla 24 časa virus korona potvrđen kod 191 osobe, a prijavljen je jedan smrtni slučaj. Splitsko-dalmatska županija sa veseljem je otvorila svoja vrata gostima, ali sa tim je došlo i do porasta broja zaraženih. Dnevno sigurno bude po 5-6 turista koji su COVID pozitivni na brzim testovima i naravno mi njih odmah stavljamo u izolaciju, odnosno samoizolaciju i isto tako potvrđujemo taj nalaz sa PCR testom i organizirano imamo karantenu u našoj županiji, odnosno u gradu Splitu. I isto tako ostale lokalne zajednice trebaju imati organiziranu karantenu na svojim područjima. Crnogorske vlasti predložit će oštrije mjere nakon što je jučer registrovano 65 novih slučajeva virusa korona, najviše u jednom danu u posljednje dva mjeseca.